Poštovani gledalci, pratite pregled vesti za 25. novembar. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, gradonačelnik Beograda Siniša Mali i direktor Telekoma Predrag Ćulibrk potpisali su danas u Beogradu povodom 25. novembra Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama memorandum o saradnji na uspostavljanju SOS telefonske linije za žene žrtve nasilja. Kako je najavljeno, SOS telefonske linije za žene žrtve nasilja trebalo bi da počne da funkcioniše naredne godine, a broj telefona koji će žene moći da pozovu tokom 24 sata svakodnevno 7 dana u nedelji je 0800-222-003. U porodičnom nasilju u Srbiji od početka godine ubijeno je 26 žena, a koordinatorka Autonomnog ženskog centra Tanja Ignjatović kaže da je napravljen pozitivan pomak novim zakonom o sprečavanju nasilja u porodici, a posebno da se mesečno iz stana udalji 600 do 800 nasilnika. U poslednje vreme nasilje se prijavljuje u većoj meri, ali i dalje ima žrtava koje ćute, najčešće iz straha, ali i zbog sramote, osjećaja krivice, ekonomske zavisnosti od partnera, zato je ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja ključni način rešavanja problema i posledica nasilja u porodici. Ove godine prvi put su u aktivne mere zapošljavanja pored drugih teže zapošljivih kategorija uključene i žrtve porodičnog nasilja. Od augusta 2016. do polovine novembra ove godine Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi prijavljeno je 176 slučaja porodičnog nasilja. Porodično nasilje je zločin koji ne zastareva i može se prijaviti u svakom trenutku bez obzira na to kada se dogodilo. Srbija će do 5. decembra dobiti akreditacije za korišćenje 175 miliona evra iz IPARD fondova Evropske unije, jer je revizorska kontrola Evropske komisije utvrdila da su svi tehnički uslovi ispunjeni, piše Blic. Drugim rečima, navodi list, tim ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića uspeo je da za godinu dana otkloni sva četiri nedostatka koja su u proteklih 5 godina predstavljala prepreku da srpski paori dođu do briselskih para. Reč je o obezbeđenom prostoru od 2500 kvadrata za upravnu zgradu za agrarne planove, renovirana je zgrada Srbija šuma, izmenjen zakon o poljoprivredi, ali i definisana rešenja za IPARD procedure. U zoni koja se nalazi između Nove Pazove i Novih Banovaca i južno od puta koji spaja naselje Stara Pazova i selo Stari Banovci, u ponedeljak od 8 do 14 časova vršit će se gađanje iz pešadijskog oružja. Nadležni napominju da je potrebno već od 7 časova i 30 minuta tog dana evakuisati stanovništvo i stoku iz navedenog opasnog područja i da je u toku trajanja gađanja u tom delu zabranjeno kretanje do 14 časova i 30 minuta. Lica koja se u navedenom vremenu nađu u opasnom području u slučaju nezgode neće dobiti odštetu i Vojska Srbije neće snositi odgovornost za nesrećne slučajeve koji mogu nastati diranjem nerasprsnutih zrna i njihovih delova. Granice opasnog područja biće obeležene velikim crvenim barijacima, a na prilaznim putevima biće postavljeni i stražari, čije se komande moraju bezuslovno poštovati. Završetak gađanja označit će se skidanjem crvenih barijaka i povlačenjem stražara. Večeras će u Staroj Pazovi biti održan tradicionalni godišnji koncert folklornog ansambla Dukat sa gostima iz Kragujevca, kulturno-umetničkim društvom Dukati. Godišnji koncert će večeras održati i kulturno-umetničko društvo Izvor u Starim Banovcima. U ponedeljak će u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi biti drugi koncert u novom ciklusu koncerata klasične muzike, na kome će nastupiti učenici muzičke škole magistra Ljubinka Lazića iz Vojke. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove će sutra u 7. kolu Superlige igrati na svom parketu protiv Spartaka i Subotice. Utakmicu će odigrati u hali u ulici Branka Radičevića sa početkom u 19 časova. U 7. kolu Superlige i odbojkaši Jedinstva će igrati sutra, ali u ligu sa ekipom Spartaka. U 7. kolu Prve lige Srbije odbojkašice Omladinca će sutra u Novim Banovcima dočekati ekipu Takovo Zvezda Helios iz Gornjeg Milanovca.
Sutra oblačno sa kišom, preko dana još relativno toplo, sa temperaturom oko 10 stepeni, uveče osetniji pad temperature. U vestima toliko, vama hvala na pažnji i ostanite uz programe Radio Televizije Stara Pazova. Prijetno!